Ova teniska sezona je tek krenula, ali već u martu možemo da kažemo da imamo iznenađenje godine. Nažalost, po naše ljubitelje tenisa, akter tog meča je bio Novak Đoković, koji je izgubio u trećem kolu Indian Wellsa. Za veliku senzaciju pobrnuo se 123. teniser sveta Luka Nardi, koji je slavio sa 2:1 u setovima. Novak je nakon meča sumirao utiske i naveo nekoliko razloga šokantnog poraza. Prvi teniser sveta istakao da rival kao lucky loser na ovom turniru nije imao šta da izgubi, da je igrao rasterećeno i da je koristio svaku šansu. Novak je pohvalio igru 20-godišnjeg Italijana i istakao da je više iznenađen svojim veoma lošim nivoom u ovom meču. Imao je sjajan dan, ja stvarno loš dan. Ove dve stvari se spajaju, istakao je Đoković nakon duela. Razloge poraza možemo tražiti u kontinuitetu igara. Nardi od početka godine odigrao 15 mečeva, dok Novak nije nastupao od poraza na Australian Openu, tačnije od 26. januara. Novak Đoković je zaista priredio neprijatno iznenađenje, ali poraz od 123. tenisera sveta Luke Nardija nije jedini koji je srpski as doživeo od igrača koji su iznad 100. mesta na ATP listi. Doduše, jedini na turnirima iz Master serije, ali Novak je do sada sakupio ukupno 9 poraza od igrača sa trocifrenim rangom. Među tim teniserima su i naši igrači. Viktor Trojicki, koji je pobedio Đokovića kao 176. u magu, ali i Filip Krinović, koji je kao 319. na svetu dobio Đokovića u Beogradu posle njegove predaje. Ipak, ono što Luku Nardija čini takođe jedinstvenim jeste to što je postao prvi teniser koji je savladao Đokovića u momentu kada je naš teniser držao lidersku poziciju na ATP listi.